Turci su na jučerašnjem referendumu glasali za ustavne reforme. 51,34% građana Turske glasalo je za uvođenje predsjedničkog sistema, dok je 48,66% Turaka bilo protiv. Izmjene ustava omogućit će Erdoganu da imenuje i smjenjuje ministre. Kandiduje se još dva puta za predsjednika. A zbog mnogo većih ovlaštenja Erdogana već nazivaju sultanom. I dok Erdoganove pristalice slave, opozicija traži ponovno brojanje 60% glasova. Turski predsjednik pobjedu je proglasio prije zvaničnih rezultata Centralne izborne komisije. U obraćanju javnosti poručio je da su građani na referendumu donijeli istorijsku odluku i najavio mogućnost referenduma o ponovnom uvođenju smrtne kazne. Ovo je pobjeda cijele Turske. Posebno zahvaljujem građanima koji su glasali izvan Turske, jer znamo kroz šta su sve prolazili. 16. april je pobjeda svih koji su rekli da ili ne. Ovo je prvi put u istoriji Turske da su se parlamenti ljudi odlučili na tako važnu promjenu. Turska glavna opoziciona stranka tražit će preispitivanje najmanje 37% prebrojanih glasova s referenduma. Prokurdska opozicija uložit će prigovor za 2/3 prebrojanih glasova. Oni koji su podržali da, izašli su izvan pravnog okvira. Oni su prekršili zakon. Mi smo zakonito radili. 50 do 51% stanovništva reklo je ne. Zbog toga su ustavne promjene izgubile svoju vrijednost. Erdoganove pristalice slavile su širom Turske, a slavilo se i na ulicama Sarajeva. Podijeljen je bio Istanbul. U jednom dijelu grada slavljenički vatromet, a u drugom protesti. Ovaj referendum je bio prekretnica u istoriji Turske. Turska će poletjeti visoko. Mi smo očekivali da će nas prevariti s rezultatom izbora. Ipak nismo izgubili nadu, mi ćemo se odupriti, mi ćemo nastaviti našu borbu. I pristalice turske opozicije u Berlinu pratile su u očajanju proglašenje pobjede Erdogana. Zabrinut sam da će Erdogan nastaviti da sprovodi drastične mjere i pokušati da uradi sve što želi. Moramo da koristimo svaku demokratsku priliku da se suprotstavimo. Erdogan već sada vlada zemljom dekretima jer je vanredno stanje uvedeno nakon neuspjelog vojnog puča u julu prošle godine. Turska prolazi kroz buran period unutrašnje nestabilnosti, političkih kriza i građanskih nemira. Analitičari predviđaju još nemira. Kampanja je bila ograničena, mnogo ljudi je uhapšeno, a ono što smo vidjeli čak i pored svega ovog, predsjednik je dobio podršku nešto više od 50%. On mora da pobjedi i na predsjedničkim izborima i bojim se da će sada povećati represiju. Izmjene ustava omogućit će Erdoganu da imenuje i smjenjuje ministre, proglasi vanredno stanje, izdaje uredbe, kandiduje se još dva puta za predsjednika, što bi značilo da bi na vlasti mogao ostati do 2029. godine. U prvim reakcijama iz svijeta generalni sekretar Savjeta Evrope Torbjörn Jagland poručuje da tursko vojstvo treba pažljivo da razmisli o narednim koracima. Ministar inostranih poslova Austrije i predsjedavajući OEPS-u Sebastian Kurz ocijenio je da se Turska jasno odlučila protiv Europske unije, a to znači da se Turska sve više udaljava od pravne države i demokratije.